Asocijacija organskih proizvođača Zeničko-Dobojskog kantona bila je organizator sajma Opens Zenica 2011. Na čelu direkcije sajma je Muharem Šeper. Sajam Open se održao od 9. do 12. novembra 2011. godine u strogom centru Zenice na trgu Alije Izetbegovića. Sajam Open je po svojoj organizaciji sadržajima poseban i drugačiji od drugih. Ima veliki broj sadržaja, oko 200 izlagača, prije svega organske hrane, poljoprivrednih proizvoda i mnogi drugi sadržaji. Pokrovitelji sajma su općina Zenica, Ministarstvo poljoprivrede, vodoprivrede i šumarstva Zeničko-Dobojskog kantona, Ministarstvo privrede Zeničko-Dobojskog kantona, Turistička zajednica Zeničko-Dobojskog kantona i Ministarstvo poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede Federacije Bosne i Hercegovine. Suorganizatori sajma su Turistička zajednica Zeničko-Dobojskog kantona i Muzej grada Zenice. Partneri sajma su Asocijacija organskih proizvođača Federacije Bosne i Hercegovine, Asocijacija Mostovi prijateljstva BiH Zenica i Ansambl Bosnija Folk i Pčelica Medina. Direkcija sajma se potrudila da sajam koji je trajao 4 dana ima sadržaje koji su sigurno privukli pažnju posjetioca ne samo iz Zenice, Zeničko-Dobojskog kantona, već iz cijele BiH. Izlagački prostor je bio na 2000 kvadratnih metara zatvorenog prostora i nekoliko hiljada kvadratnih metara otvorenog prostora. Uz izlagače organske hrane i poljoprivrednih proizvoda bili su prisutni izlagači iz oblasti turizma, nevladine organizacije iz oblasti ekologije, poljoprivredne zadruge, općine, udruženja žena itd. Na sajmu Opens Zenica 2011 su sa svojim proizvodima bili prisutni proizvođači organske hrane. Veliki broj certificiranih proizvoda. Na sajmu je bilo oko 4000 različitih proizvoda. Obezbijeđen je prostor i prisustvo poljoprivrednih proizvođača koji su se predstavili sa svojim proizvodima. Na sajmu je prilika pružena i izlagačima i proizvođačima različitih kućnih radinosti koji su predstavili svoje proizvode i pokazali svoj talent. A nadamo se, jer je želja organizatora sajma da se na ovaj način da podrška za njihov rad i želju za radom i zaradom. Kada su u pitanju kućne radinosti, misli se prije svega na proizvode od drveta, različitih predmeta od metala, kamena, žice i sl. Turizam i turistički sadržaj su sastavni dio ponude sajmova koji promovišu poljoprivredu, ekologiju i zdrav život. I sajam Opens je omogućio prisustvo predstavnika turističkih zajednica kantona sa područja Federacije Bosne i Hercegovine i šire. Veliki broj sadržaja sajma bili su sadržaji iz oblasti kulture, tradicije i narodne baštine bosansko-hercegovačkih naroda. U sklopu sajma Open Zenica 2011 organizovan je festival Folk Interfest, dječji internacionalni festival folklornih igara na kojemu je učestvovalo oko 500 učenika iz Bosne i Hercegovine i susjednih država, 15 kulturno-umjetničkih društava. Tokom 4 dana sajma posjetioci su imali mogućnost da uz folklorne igre, muziku uživo i pjesmu uživo provedu kvalitetno vrijeme na sajmu, te na taj način obogate sadržaj i ponudu ovog sajma. Posebnost ovog sajma bila je najveća heljdopita na svijetu. Njeno veličanstvo heljdopita, koja je težila oko 1000 kg, prečnika 5 puta 5 metara, džinovska heljdopita je bila položena na velikoj siniji sofri koja teži preko tonu i prečnika je 5 puta 5 metara. Pita je u cijelosti podijeljena posjetiocima sajma kao poklon direkcije sajma Opens Zenica 2011.